U organizaciji Taekwondo kluba Brčko u subotu je u sportskoj dvorani tehničke škole održan prvi međunarodni Taekwondo turnir Brčko Open 2017. Pošto mi idemo sa svojim takmičarima na razna takmičenja po Evropi i po našim okolnim državama, mi smo odlučili se da organizujemo prvi turnir u Brčkom ispred Taekwondo kluba Brčko i pozvali smo sve naše prijatelje kod kojih mi idemo. Odziv je dobar, imamo takmičare iz 5 država, iz Slovenije, Austrije, Srbije, Hrvatske i Bosne i Hercegovine. Nadam se da ćemo opravdati povjerenje tih takmičara i klubova, da će ovo takmičenje biti veoma uspješno. Organizaciju turnira podržali su prijatelji i sponzori, a generalni pokrovitelj turnira je vlada Brčko distrikta. Samim tim što je ovo prvi Brčko Open turnir u Taekwondou, čast je velika i zadovoljstvo što vlada Brčko distrikta prepoznaje ovakve projekte, što žele da prisustvuju i da učestvuju u ovakvim projektima. Samim tim kad mi vidimo ovoliko mladih lica na tribinama i ovoliko učesnika da dođu u Brčko, posjeti Brčko, nama je zadovoljstvo i na taj način je ovaj projekat za nas već sad uspio. Učešće na ovom turniru uzeli su brojni takmičari iz 18 taekwondo klubova koji su došli iz 5 država, i to Austrije, Slovenije, Srbije, Hrvatske i Bosne i Hercegovine. Ovo takmičenje je prešlo u redu, sad imam samo jednu borbu. Pa očekujem, onako, moja protivnica je tako dobra, pa će biti napeta borba, verujem, i svi će se potruditi, tako da... Ko je tvoj uzor? Milica Mandić, reprezentativka Srbije, ona mi je onako najveći uzor, pošto je postignula mnogo toga. Ovo nam je prvi puta i drago nam je da smo došli. Ovo smo prepoznali kao jedan kvalitetan turnir koji će nama poslužiti prvoj natjecateljskoj ekipi koju smo doveli ovdje, koja nastupa u sljedeći mjesec na G turniru na Srbija Openu i 11. mjesecu na Croatia Openu, isto G turnir. S druge strane, poveli smo i mlađe uzraste kojima će ovo biti jedno veliko iskustvo, prvo međunarodno iskustvo, i mislim da je ovo veliko uzbuđenje za njih i velika stvar. Imamo klub 6 godina koji uspješno radi, imamo u klubu Austrijance iz svih država bivše Jugoslavije, znači Srbije, Hrvatske, Makedonije, klub broji oko 100 članova. Danas će ovdje nastupiti vaših 7 članova, da. Takva su očekivanja. Pa eto, mi smo došli sa 7 takmičara, izuzev što smo se upoznali sa organizatorom turnira na raznim turnirima. Mi smo došli ovdje sa 7 takmičara da podržimo ovaj turnir koji je međunarodnog karaktera. Prvi Brčko Open, ja mislim da je turnir, i nama je veoma drago. Nadamo se, mi ćemo se truda pobjeđujemo, ali i to uopšte nije bitno, jer sport spaja ljude i bitno je da se djeca druže i to je to. Iz Taekwondo kluba Asterix je 5 takmičara ove godine, jer već sljedećeg vikenda imamo državno prvenstvo u Srbiji i onda nismo baš bili u mogućnosti da dovedemo veći broj takmičara. Članovi vašeg kluba su do sada imali brojna zapažena dostignuća. Tako je, naš klub postoji 4 godine, ali evo već za ovih 4 godine mi smo napravili veliki pomak u celoj Srbiji, slobodno mogu da kažem. Naši klinci su prvaci države do 11 godina, imamo nekoliko medalja sa balkanskog prvenstva, učesnike evropskog i tako dalje. I danas ovdje očekujete mnogo? Naravno, doveli smo 5 dobrih boraca i ja se nadam najsjajnijim odličnim. Za Taekwondo klub Brčko nastupilo je 11 takmičara u 5 kategorija. Zlato je u kategoriji pionira osvojila Milica Vasić, koja je proglašena i za najboljeg pionira na turniru. U kategoriji mlađih kadeta zlatnu medalju osvojili su Jelena Vasić i Zdravko Todić. Koliko dugo treniraš Taekwondo i otkud ljubav prema ovom sportu? Ja treniram godinu i pol i pa... Gledala sam sestru i svidjela mi se, pa sam došla da treniram. Gdje si do sada nastupala? U zadnjem takmičenju smo išli u Bratislavu, išli smo u Derventu, u Zrenjaninu, Niš i tako dalje. A što očekuješ danas ovdje? Pa nadamo se da će biti zlato. Svaka čast, kaži mi, da li možda imaš nekog uzora u ovom sportu? Moj drugarca Ivan Šarenac. Za svoju zlatnu medalju u kategoriji kadeta izborile su se Mirjana i Jelena Vasić,
dok je uz osvojeno zlato za najbolju juniorku proglašena Ivana Šarenac. Treniram 3,5 godine i od malena volim borilačke sportove, tako da mi se taekwondo najviše svidio od svih. Koje je tvoje dostignuće do sada u sportu bi najviše istakla? Pa najveće dostignuće je Balkansko 2015. godine, gdje sam osvojila 3. mjesto. Što očekuješ danas ovdje? Pa, s obzirom da sam imala jednu borbu i pobjedila sam 20 razlike, očekujem da ću osvojiti za najbolju juniorku i seniorku. U taekwondo klub Brčko, koji ne prestaje da niže uspjehe, sa ovog turnira došlo je 5 srebrnih i 3 bronzane medalje. Organizatori i domaćini turnira zahvalili su se i uručili poklone i zahvalnice svim učesnicima turnira, te izrazili očekivanje da će ovaj sportski događaj u našem gradu preći u tradiciju.